Dobili smo minimalac. Eto, to je to. Samo to mogu reći. Koliko to preso? Na koju cifru ste doveli? Recimo na 3250 kuna. To je minimalac. Dobro. Plaća je bila 5000 kuna, na primjer. A šta je to? I tako će biti iduća ova dva mjeseca, do 8. mjeseca. Šta je on nama dužan? Kako šta je to? Toga i kao da to će ići u onu masu. Porez, nismo dobili porez. I znači nećemo dobiti ništa od toga kao i obično. Znači, di god može sugrina zakidati. A za plaće najmanje. Evo, mi neki odlazimo na otpremninu ča, a do prije dvije godine ti su dobijali basnoslovne sume, mi smo dobili, mislim, to je kriminal koliko malo smo premijerili. To je 12-30 hiljada kuna. I vi kao radnici ne znate ko je vlasnik te firme? Znamo mi ko je vlasnik firme. Znamo mi, ali nećemo ga imenovati. Dobro. A zna se ko je vlasnik kuda? 30 ljudi je srušilo cijelo Medenu. Znači, ko ćete reći da posla ima? Smo radili svašta, jel? Ne, sad posao u Medenu, da je posao završao. Ali imamo posao na tog Rusa. E, ali non stop se odgađa. I radimo za jedan finski trup smo napravili. Za finsku neku firmu. Ne radi se o tome da mi kao radnici nećemo i ne volimo raditi. Nego jednostavno nije nam omogućen rad da bi radili. Razumijete? Radimo ne plati kako obeća uvijek. Evo, u tome se radi. Uljaže, jedna se reče, druga se plaća. Jedan put treba reći ono što je, a ne ono...